Učenici Pazovačkog odeljenja Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Rume već tradicionalno predstavili su se na javnom času pazovačkoj publici, svojim roditeljima i prijateljima u holu pozorišne sale. Ove školske godine su učestvovali na republičkim i internacionalnim takmičenjima i nizali uspehe, kako pojedinačno, tako i u grupama. Evo ja mogu da kažem iz svoje klase, to su bile Anastasija Sokolović i Anđela Đokić. One su učenice drugog razreda klavira i učestvovale su na internacionalnom takmičenju u Bačkoj Palanci i to je bilo u martu, tako da fantastični su rezultati. Anastasija čak 100 poena osvojila, Anđela je 98. Uskoro ih očekuju ispiti, a njihovi profesori, sumirajući rad i takmičenja, vrlo su zadovoljni. Janja i Đurađ Ivović, oni su zajedno nastupili kao duo i osvojili su prvu nagradu u Beogradu na takmičenju Virtuos. To je kao kamerni duo moja klasa, ja sam vežbala sa njima i eto tako, to je za sad što se tiče ove godine. Flautisti su se malo istakli isto ove godine i naravno klaviristi. Publika je uživala u nastupu mladih talentovanih muzičara koji su u pratnji svojih profesora svirali na klaviru, harmonici i violini, a na programu su bile 24 numere. Sljedeći javni nastup nagrađenih učenika bit će 12. a koncert njihovih profesora 19. juna.